Evropska unija u okviru programa za konkurentnost i inovacije razvila projekat Evropske mreže ambasadora ženskog preduzetništva. Projektom je obuhvaćeno 27 evropskih zemalja, a u Srbiji ga sprovode Nacionalna agencija za regionalni razvoj kao nosilac projekta, Privredna komora Srbije, Udruženje poslovnih žena Srbije, Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza. Ja sam Zorica Selaković iz Čačka, firma Desert. Mnogi me poznaju po slatkišima, tortama i kolačima koje sam upravo donosila ovdje u Svilajnac i donosim i dan danas. Moravska noć, Evropa, Svilajnac, znači mnogi Svilajčani me poznaju po tome, a i šire u Primorskoj krajini. Ovim se poslom bavim 21 godinu. I puno porodica ovdje je svoja veselja proslavilo uz moje slatkiše. Izabrana sam ženu ambasadora, što mi ovako malo daje na nekom značaju, što se osjećam ambasadorski i što se osjećam kao ambasador, predstavnik svoje firme i svojih proizvoda. Šta bih još imala da kažem što se tiče ženskog preduzetništva? Znači, žene treba da su samo da nastave ono što jesu, radne, vredne, uspešne i da to mogu da plasiraju i drugima. Pozdravila bi sve žene i rekla im da se slobodno upuste u bilo koji biznis i da rade slobodno na šta misle uspeće, jer to samo žene mogu. Ovdje ćemo se skupiti sve ambasadorke koje ćemo ići u Brisel i mislim da ćemo se mnogo lepo provesti. Ovdje nas je Marija okupila da se još malo bolje upoznamo i da se zbližimo i mislim da ćemo stvarno provesti mnogo lepo vreme ovdje i da se dogovorimo kako ćemo predstaviti u Briselu. Hvala Mariji još jednom na ovom pozivu. Drago mi je jako da u prvom klubu Business Professional Women, to je jedna međunarodna organizacija, prvi klub je u Srbiji osnovan u Nišu. Prepoznali smo iz drugih krajeva jako uspešne i kreativne i žene koje imaju šta da kažu. Među njima je i Marija Stevanović iz Svilajnca i prva reč koju je ona izgovorila sa toliko ljubavi, to je taj njen kraj, Svilajnac i Moravska noć i sve ono što se ovdje može da vidi i sve mogućnosti koje postoje, ona je sa sobom ponela i stvarno mi je jako drago da smo neki put počele da krčimo zajedno. Ja sam predsjednica kluba BPV iz Niša, a ona je i u našem upravnom odboru i nedavno je postala čak i koordinator za jugoistočnu Evropu za podmladak. Mislim da može kao takva da bude jako dobar uzor mladima i treba te afirmativne priče da podržimo sa svih strana, jer su na neki način jedna pozitivna poruka mladima. Nadam se da ćemo jako lijepo sarađivati, da ćemo, današnji dan nam pruža mogućnosti da još bolje upoznamo i privredne potencijale i da upoznamo ljude koji Mariji mnogo znače i sa kojima ona sarađuje. Svako od nas treba, naročito kada predstavljamo svoju zemlju u svetu, kao što smo imali nedavno priliku uzvratnoj poseti našeg kluba sa kojim smo se bratimili iz Italije, da pokažemo da smo dostojanstveni, da jednostavno želimo ne samo tu kulturnu saradnju i bolje upoznavanje, osnova svega, nego da to može da bude osnova i za jednu jako plodonosnu privrednu saradnju. Ono što je meni posebno drago da je Marija postala, naš predstavnik među 10 žena ambasadora ženskog preduzetništva i u jednoj zvaničnom predstavljanju naše zemlje. Svi naši domaćini iz Italije su baš pozitivno prokomentarisali da više vredi prisustvo jedne
tako mlade i uspešne žene ambasadora ženskog preduzetništva nego našeg zvaničnog predstavnika ambasade i Srbije. To je znači podjednako važno za njih jer je jedna ovakva budućnost. Nacionalna agencija za regionalni razvoj inače nosilac projekta i kao takva institucija je prošle godine konkurisala sa svojim partnerima na projektu, a to su pre svega Privredna komora Srbije, SIEP agencija, Udruženje poslovnih žena, za projekat nazvan Ambasadori ženskog preduzetništva. Činjenica je da je žensko preduzetništvo zaostaje u odnosu na, da kažem, da su vlasnici privrednih subjekata muškarci i zbog toga Evropa u prošle godine forsira takozvano žensko preduzetništvo. Nacionalna agencija je prepoznala značaj ženskog preduzetništva i kao tako je aplicirala za projekat prošle godine. Uspešno smo izabrali 10 žena ambasadorki i od ove godine smo krenuli i u aktivnu promociju ženskog preduzetništva kako u Srbiji, tako i u regionu. Tom prilikom su predviđeni događaji lokalnog karaktera, njihova gostovanja, ovo je susret u Svilajncu treći takve vrste. Očekuje nas intenzivno od oktobra meseca. Među prvima će biti grad Zaječar, što se inače poklapa sa našom godišnjicom osnivanja sedišta u Zaječaru. Ne bih mogao tačno da preciziram datum, a ja mislim da će to biti oko 15. oktobra. A zatim kreću niz drugih gradova po Srbiji. Posebno nam je target jug zemlje, Medveđa, dakle, opštine koje su devastiranog karaktera. Što se tiče neke šire sfere, ove godine planiramo posetu u Varšavi gde se održava zvaničan skup svih ambasadorki gde će biti najavljen program mentorstva koji je neki nastavak ovog projekta ambasadora ženskog preduzetništva i Brisel 6. i 7. oktobra SME Week, odnosno nedelja preduzetništva, gde će naše žene, svih 10, aktivno uzeti učešće na ovom događaju. Odabrane ambasadorke ženskog preduzetništva u Srbiji su Afrodita Bajić iz Beograda, AMC Afrodita Moda, Anja Ivana Milić iz Beograda, Arhipro DO, Dragica Božinović iz Šapca, Novitas DO, Zorica Selaković iz Čačka, Desert, Jasmina Knežević iz Beograda, Belmedika, Ljiljana Stanović iz Valjeva, Stanojević DO, Marija Stevanović iz Svilajnca MS Employment, Marina Milović iz Beograda, Maja Prome DO, Nataša Milanović iz Ugrinovca, Zemun, Biosil, Sanja Knežević iz Zlatkovaca kod Aleksandrovca, Etno. Zvanični početak projekta u Srbiji je uručenje lenti ambasadorkama od strane predsednice Narodne skupštine Republike Srbije Slavice Đuki Dejanović na Srpskom parlamentu preduzeća 3.6.2011. Nakon toga su predviđeni brojni događaji u zemlji i inostranstvu gde će se ambasadorke predstaviti.